Prema informacijama iz Zavoda za javno zdravlje dobijenim u ponedeljak u Valjevu u posljednje 24 sata potvrđeno novih 20 slučajeva zaraze virusom korona. Od ostalih opština Ubu je 8 novozaraženih, Lajkovcu 4, Mionici 3, a Osečini 1 lice. Isti izveštaj ukazuje da je od posledice virusa COVID-19 od početka epidemije u okrugu preminulo 264 osobe, od čega 158 iz našeg grada. Na hospitalizaciji u Valjevskoj bolnici nalazi se 90 COVID-pozitivnih pacijenata, broj izlečenih od polovine marta je 6524, dok je broj zaraženih 12624. Nova grupa od 10 medicinskih sestara i tehničara Doma zdravlja u nedjelju je otputovala za Beograd kao ispomoć u radu COVID bolnice u Batajnici. Oni će zamijeniti kolege koji se vraćaju, a koji su radili duže od mjesec dana. U ovoj grupi je 7 stalnih radnika i 3 angažovanih na određeno vrijeme iz opšte službe, hitne i službe nege i lečenja. U COVID bolnici Batajnice vremenski će biti angažovani u skladu sa potrebama najvjerovatnije oko mjesec dana. Obezbeđeni su im hotelski smještaj, ishrane i prevoz. Uz rad u COVID režimu skoro godinu dana i vakcinaciju zdravstvenih radnika i građana iz pomoću COVID bolnici Batajnica još jedan je od frontova na kojima se Dom zdravlja angažuje u suzbijanju pandemije u našoj zemlji, stoji u saopštenju iz ove zdravstvene ustanove.